Proslavljeni novopazarski bokser Nermin Gutić sa svojim timom došao je na ideju da u svom gradu Novom Pazaru otvori prvu prodavnicu opreme za borilačke sportove sa domaćim brendom koji je ponio naziv Tigar Sport. Novi Pazar grad je državnih balkanskih, evropskih i svjetskih šampiona u boksu i kickboksu, a godinama, čak i decenijama unazad, sportsku opremu po visokim cijenama ističu prisutni nabavljali su iz Beograda te drugih većih centara u državi i regionu. Od danas će sve to biti drugačije. Mi smo danas ovdje otvorili jedan brendiran proizvod za sportiste borilačkih vještina. Novi Pazar, kao što ste rekli, je poznat po tome. Tu govori naša izložba slika. Šta više reći, osim da je to lično bio naš poduhvat našeg tima, da se stvori jedna kvalitetna oprema koja će služiti mnogo godina, jer većina sportista je u krizi kad dođe sljedeća godina, sljedeća oprema, jer imaju cene koje na našem tržištu su skupe, ali nisu kvalitetne. Ali ja sam to sad predočio da cene budu pristupačne, a kvalitet dobar i prepoznatljiv u celom svetu. Gutić poručio da je u gradu dosta klubova borilačkih sportova sa odličnom infrastrukturom i vrhunskim trenerima i stručnjacima, stoga i poruka roditeljima da svoju djecu upišu u jedan od tih klubova. Mi danas imamo u gradu preko 7 klubova, što kickbokserskih, što bokserskih. To je veoma opremljeno dobro, evropski su standardi, lično sam se uverio, treneri su na zavidnom nivou u sve te klubove i poželeo bi da svaki roditelj, eto, kao neki poklon, dijete povede i upiše u nekih od tih klubova. A brojni prijatelji i kolege sportisti iz redova borilačkih sportova došli su danas podržati ovu ideju. Jedan od njih je i Edin Pulić. On poručuje da je gradu odavno trebalo ovako nešto, te da sada sportisti borilačkih sportova imaju gdje nabaviti dobru opremu po pristupačnim cijenama. Što se tiče borilačkih sportova, ovo je prva prodavnica u gradu da se otvori što se toga tiče. Uvijek smo se udevali s tom opremom, uvijek smo naručevali iz Beograda i ne znam odakle, loše kvaliteta, a dosta su jake cene, tako da to nije puno trajalo. Znači puno, znači ima sada momci da kupe opremu kvalitetnu, koja košta malo i koja će sigurno da traje duže i kvalitetnija. Od danas naši sportisti Tigar Sport opremu mogu naći u ulici Rifata Burđovića u objektu koji se nalazi u blizini Hajrudin, Paričke džamije.